Dobar dan. Nalazimo se u školi medijske kulture dr. Ante Petarlić na radionici animiranog filma i razgovarat ćemo s jednim od voditelja, gospodinom Miroslavom Klarićem. Što će polaznici znati, naučiti, hoće li moći napraviti s znanjem koje će ovdje steći neki animirani film u svojim školama, prenijeti znanje svojim učenicima? Pa u svakom slučaju ja računam s tim da će polaznici dobiti dobre osnove, a naravno kroz nekakvu nadogradnju i morat će raditi još dakako na sebi, da bi svoja znanja malo još digli na višu razinu i da bi onda sa svojim grupama u školama mogli doći do dobrog animiranog filma. S obzirom da je u novije vrijeme jako popularna računalna animacija, pa nas zanima upoznaju li se polaznici samo s računalnom animacijom ili tradicionalnom možda stop animacijom? Da, na ovoj našoj radionici oni se prije svega upoznaju sa stop animacijom, da, upravo ste, s tim da sve je to nekako isprepleteno. Zapravo i ovaj dio animacije koji će oni odraditi rukama, dakle dobiti te slike, pokrete i tako dalje, još uvijek ostaje jako puno posla i u računalu. Tako da je ta računalna i ova klasična stop animacija prilično isprepletena, barem u ovom našem slučaju. Neki polaznici će se možda obeshrabriti jer će pomisliti da za vašu radionicu trebaju imati umjetničku crtu, dara za crtanje. Je li to točno ili se može i bez nekog posebnog dara polaziti animirani film? Pa dobro, naravno da određeni dar i sklonosti su dobro došli. Ali zapravo, mislim kad je čovjek uporan i ako ima želju i onda u svakom slučaju dođe i prije u poziciju da ovlada svim znanjima koje su potrebna za, recimo, jedan solidan animirani film. S nama je jedna od polaznica radionice animiranog filma. Hoćete li nam se predstaviti? Ja sam učiteljica Mirjana Vedak, radim u jednoj osnovnoj školi u Zagrebu. Prvi put sam ovdje došla sada naučiti nešto o animiranom filmu. Kako je to da ste se odlučili za animirani film? Imate li već nekog iskustva s animiranim filmom ili je to znatiželja i sada prvi put se susrećete s time? Ove godine sam u prvom razredu uspjela s djecom napraviti jednu stop animaciju preko mobitela s tom aplikacijom. Međutim, sad sam saznala da ne znam ništa, da trebam zapravo puno toga naučiti kod ovih pravih majstora.